Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. Pošto mudraci otiđeše, gle, anđeo se Gospodnji u snu javi Josipu. Ustani, reče, uzmi dijete, majku njegovu, te bježi u Egipat i ostani ondje dok ti ne reknem, jer će Herod tražiti dijete da ga pogubi. On ustane, uzme noću dijete i majku njegovu, te krene u Egipat. I osta ondje do Herodova skončanja, da se ispuni što Gospodin reče po proroku. Iz Egipta dozvah sina svoga. Vidjevši da su ga mudraci izigrali, Herod se silno rasrdi i posla poubijati sve dječake u Betlehemu i po svoj okolici. Od 2 godine naniže, prema vremenu što ga razazna od mudraca. Tada se ispuni što je rečeno po proroku Jeremiji. U rami se glas čuje, kuknjava i plač gorak. Rahela oplakuje sinove svoje i neće da se utješi jer više ih nema. Hvaljen Isusu Marija, dragi podsmo vaši, sve vas od srca i danas pozdravljam i želim vam ujedno čestitati sretan Božić. U današnjem evanđelju slušamo o onome što je naumio Herod da bi sačuvao svoju vlast. Dao je poubijati svu djecu od 2 godine naniže. Danas slavimo blagdan nevine dječice. I ako se stavimo u situaciju koju nam današnje evanđelje opisuje u živote, odnosno situaciju Marije i Josipa, koji trebaju bježati da bi sačuvali ne samo svoje živote, nego život svoga djeteta, tada možemo reći da se nalaze u jako teškoj situaciji, gotovo nezamislivoj. No, možemo reći da im je bilo malo lakše zato što je anđeo bio uz njih. Anđeo se objavio Josipu i kazao mu što valja učiniti. Braći i sestre, dragi podsmo vaši, često puta možda se i mi nalazimo u teškim životnim situacijama koje nam se čine na izgled bezizlazne. No, potrebno je ugledati se upravo u živote Josipa i Marije. I oni su se našli u teškoj situaciji, ali su ostali smijeni. Ostali su povezani s Bogom i zato su uspjeli na neki način ostati smijena i čista srca. Imali su dovoljno pouzdanja i dovoljno vjere. Evo zato ne bojimo se teških životnih situacija, a da je ponekad potrebno podnijeti i žrtvu. Jer svako mučeništvo i trpljenje za Boga uvijek je sjeme na kojem će se novi ljudi nadahnjivati. I to je sjeme koje će dobiti priliku da izraste u nešto veliko. Pa tako i ovo današnje mučeništvo, a da slavimo blada nevine dječice, također je jedno sjeme. Sjeme na kojem se i mi možemo nadahnuti. I puni vjere, pouzdanja i povezanosti s Bogom pretrpjeti, ali i dostići onu vječnu slavu. Amen.